Od pet tačaka koliko ih se našlo na dnevnom redu 94. vanredne sednice gradskog veća, najviše se govorilo o tački koja se odnosi na usvajanje završnog budžeta grada Kraljeva za 2018. godinu. Gradonačelnik Kraljeva naglasio je da je ono najvažnije za sve građane to da grad u poslednjih nekoliko godina kontinuirano beleži rast prihoda. On se osvrnuo i na prethodne godine kada je u pitanju završni račun budžeta grada. Završni račun budžeta grada Kraljeva za 2016. godinu pokazao je da smo imali prihode u ukupnom iznosu od 2 milijarde i 700 miliona dinara. 2017. godine ostvarili smo prihode u iznosu od 2 milijarde 950 miliona dinara. Dakle, za jednu godinu ostvarili smo prihode koji su veći za čitavih 250 miliona dinara. Dakle, više od 2 miliona evra. 2018. godine ostvarili smo prihode u iznosu od 3 milijarde 241 milion dinara. Dakle, ako merimo u odnosu na 2016. godinu, to je rast od 540 miliona dinara. Dakle, rast za čitavih 20%, odnosno za preko 4 miliona evra. Radi se o ogromnom rastu. Grad Kraljevo je godinama unazad gledao u leđa susednim gradovima, imao manje prihode. Danas smo konačno uspeli da ostvarimo veće prihode i od Čačka, i od Smedereva, i od Kruševca. Prikaz završnog računa budžeta grada je krvna slika financija grada Kraljeva, objašnjava Terzić, koja pokazuje da grad ostvaruje značajne prihode i da iz godine u godinu Kraljevo financijski jača. Upravo zbog toga mi možemo da realizujemo ove projekte, upravo zbog toga mi možemo da rekonstruišemo i trg i atletski stadion, da gradimo i ambulante i da pomažemo našim privrednim subjektima. I upravo je ovo razlog što smo mi ove godine opredelili više sredstava za asfaltiranje puteva. 2016. opredelili smo 35 miliona dinara za asfaltiranje puteva na seoskom području. 2017. ponovo 35 miliona dinara. 2018. 42 miliona, a sada 2019. mi u asfaltiranje puteva na seoskom području ulažemo 70 miliona dinara. Dakle, isto koliko smo 2016. i 2017. godine zajedno dali. Sada rastemo, sada jačamo. Želimo da pokažemo svim građanima da je grad Kraljevo u boljoj finansijskoj situaciji. Da osete to u metrima puteva koje asfaltiramo, u metrima kanalizacione i vodovodne mreže. I kao što radimo na selu, kao što radimo u prigradskim naseljima, želimo da ulažemo i u grad. U toku je rekonstrukcija trotoara u ulici Heroja Maričića, a grad želi i dalje da radi na poboljšanju funkcionisanja Kraljevčana. Ono što nas očekuje jeste i rekonstrukcija dela trotoara u Dimitrija Tucovića. I svake godine, svake naredne godine mi ćemo nastaviti da ulažemo više u asfaltiranja, u izgradnju kanalizacione mreže, vodovodne mreže. Jednostavno, poslednjih 20-30 godina nije se mnogo radilo, nije bilo dovoljno para. Sada para imamo i sada možemo više da radimo i više da stvaramo. Efekat fabrika, odnosno poreza na zaradu i poreza na imovinu proisteklog od otvaranja fabrika nije vidljiv u značajnijoj meri u budžetu za 2018. ali će biti vidljiv u budžetu za 2019. 20. 21. 2. godinu. I naš budžet će iz godine u godinu rasti. I ono što je najbitnije, građani moraju da osete da grad Kraljevo ima više para, da osete kroz infrastrukturu, kroz svoj bolji život, kroz bolji život svakog sela, svakog naselja u okolini Kraljeva i kroz bolji i kvalitetniji život u centru grada. Gradonačelnik je podsjetio na značaj asfaltiranja puteva na čitavoj teritoriji, ali i dodao da je kupovina nekih stvari za poboljšanje rada škola u našem gradu veoma bitna, kako za decu, tako i za roditelje. Znate, kada pričamo o ovakvim stvarima, i kada usvajamo spisak puteva koji se asfaltiraju, vjerovatno je za neke ljude koji posmatraju ovaj spisak to beznačajno. Međutim, za one građane Kraljeva, za građane svakog sela u okolini Kraljeva, kojima se asfaltira put, kojima se podasipa put, ovo su veoma značajne stvari. Za njih je ovo život. Tako i današnja odluka o obezbeđivanju finansijskih sredstava za kupovinu kotla u osnovnoj školi Živan Maričić u Žiči, veoma značajna
za roditelje, dece koje pohađaju ovu školu, za decu, za nastavnike. Mi smo opredelili dovoljno finansijskih sredstava kako bi bio kupljen nov kotao u ovoj osnovnoj školi i to kotao dovoljne snage da zagreva u budućnosti i učionice, ali i sportsku salu koja će sredstvima Ministarstva omladine i sporta Vlade Republike Srbije biti izgrađena u ovoj osnovnoj školi. Na osnovu predračuna koji je sačinilo javno energetsko preduzeće Toplana Kraljevo, biće raspisana javna nabavka za nabavku ovog kotla, koji će nakon toga biti instaliran kako bi na početku zime svi učenici i nastavnici škole u Žiči imali adekvatno grejanje.